se stvaraju od takve ko vam je dao moć. Vojislav Šešelj jeste ratni zločinac. Najveća štetočina u 20. veku. Saradnik, udbaš. Rodonačelnik jednog agresivnog, dehumanizujućeg narativa u odnosu na političke protivnike. Tvorac te današnje zvanične srpske ideologije. Čovjek koji je svoj životni politički kapital menjao za džip. Preglasan. Vojislav Šešelj je uragan na političkoj sceni Srbije. Sreda u 20 časova, samo na N1.